Policijski službenici policijske stanice Kozarska Dubica u okviru akcije Zaštitimo djecu u saobraćaju sprovode preventivne i represivne aktivnosti koje imaju za cilj stvaranje bezbednih uslova za učešće školske djece u saobraćaju. Jedna od aktivnosti povodom početka nove školske godine jeste i predavanje za učenike prvih razreda osnovnih škola koji po prvi put samostalno učestvuju u saobraćaju na putu do škole i od škole do kuće. Predavanje je danas održano za prvačiće osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić. A Dunja, ali ti znaš kako treba se ponašati na putu od kuće do škole, od škole do kuće? Znam. A šta ono na što treba da obratiš pažnju najviše? Pa da učim, da ne gledam puno telefon. A kad si na putu, kad ideš do škole? Onda moram se voziti autom do škole. A kad izađeš iz auta, je li trebaš malo da obratiš pažnju na te vozače? Da. I obraćaš li pažnju? Da. Pogledaš lijevo, desno? Da. I te čike stanu li da ti prođeš cestu? Stanu nekad. U cilju što bezbjednije kretanje djece kolovozom i pristupnim putevima od početka školske godine, policajci su svakodnevno prisutni u blizini škola. Savjetuju đake i upozoravaju vozače, kazao je Saša Mišić, pomoćnik komandira policijske stanice Kozarska Dubica za bezbjednost saobraćaja. Policijska stanica Kozarska Dubica i Ministarstvo unutrašnjih poslova u početkom nove školske godine sprovodi akciju Zaštitimo djecu u saobraćaju, koja se odvija u tri faze. Prva faza je sprovedena u periodu u mjesecu avgustu, gdje su policijski službenici snimili stanje prilaznih puteva i saobraćajnica koje vode do školi. S tim u vezi su preduzeli određene aktivnosti prema upravljačima puteva i u upravi školi, o saniranju prilaznih puteva i u uređenju istih. Druga faza odvija se od 2. septembra do 18. septembra, gdje će policijski službenici u saradnji sa Automoto savezom održati niz predavanja i edukacija prvačića, odnosno prvih razreda osnovnih škola, gdje ćemo uz saradnju sa Automoto savezom djeci objasniti kako najbezbjednije da priđu u školama, kako da prelaze ulicu, kako da koriste pješačke staze, kako da se kreću kolovozom u cilju što bezbjednijeg kretanja po kolovozu i korištenja samih saobraćajnica i prilaznih puteva. Treća faza se odvija u toku čitavog mjeseca septembra pa i duže, znači od 2. septembra pa do 30. gdje će policijski službenici svakodnevno biti prisutni na prilaznim saobraćajnicama do škola i vršiti fizičku regulaciju saobraćaja, a pored toga će sankcionisati, znači, određene prekršaje koje čine nepropisno parkirana vozila, nesavjesni vozači koji ne propuštaju pješake i djecu. Također ćemo sprovesti akciju koja će se usmjeriti prema tehnički neispravnim vozilima koja vrše prijevoz đaka u samoj akciji. Znači, neispravna vozila će se slati na tehničke preglede i vršit će se vanredni tehnički pregledi vozila koja vrše prijevoz djece. S obzirom na godine iskustva u realizaciji ove akcije, kako su ove nove generacije, jel imaju sve bolje i bolje znanje u ponašanju u saobraćaju, a naravno i kako učesnici u saobraćaju i vozači se odnose? Pa u proteklih godina nije bilo nekih evidentiranih težih prekršaja, niti saobraćajnih nezgoda u kojoj su učestvovala najmlađa populacija. Vozači su sve više poštuju saobraćajne propise, ponašaju se odgovorno, naravno tu smo i mi da im skrenemo pažnju, da ih upozorimo na poštivanje saobraćajnih propisa i najmlađe populacije. Znači, apeli koje često upućujete daju rezultate? Tako je, znači Ministarstvo unutrašnjih poslova i policijska stanica Kozarska Dubica upućuje apel vozačima da poštuju saobraćajne propise i da paze na najmlađi uzrast i na najmlađu kategoriju koja učestvuje u saobraćaju.
I ove aktivnosti Ministarstva unutrašnjih poslova realizuje u saradnji sa Automoto Savezom Republike Srpske. Sekretar Automoto društva Kozara Milutin Bundalo kaže da su za prvačiće i ovog puta pripremili i poklone koji će im pomoći da što bolje nauče kako da se ponašaju u saobraćaju. Mi se sa kolegama iz MUP-a koordinišemo već dugi niz godina oko ovih početnih uzrasta. Naročito u septembru mjesecu kada prvi razred koji su tek izašli iz kuća počinju da se pojavljuju na saobraćajnicama, jako je bitno sve ovo što kolega iz MUP-a rekao. Bitno je, ali ne samo u septembru, i bitno je da i mi kao roditelji i Automoto Savez i policija i škola to njima stalno donosi jer su oni premladi da bi neke stvari tako brzo usvojili. Pa smo mi iz Automoto Saveza pripremili jednu bojanku u kojoj sve ovo što s kolege govore se nalazi u nekom obliku koji je za njih prihvatljiv. I pored toga smo pripremili ovaj fluorescentnu narukvicu koja pomaže da oni budu vidljivi u periodima kada je to manje vidljivo na saobraćajnicama ujutru rano ili navečer kasno. Što se tiče ostalih aktivnosti, pokušat ćemo da ispratimo sve što mu radi i dalje. Predavanje u okviru akcije Zaštitimo djecu u saobraćaju bit će održano u svim dubičkim osnovnim školama, kako u centralnim, tako i u područnim. Za sada su, osim u školi Vuk Karadžić, održane i u školi Majka Knežopoljka, u Knežici i u Međuvođu.